U mjestu Zahirovići kod Srebrenika od davnina je postojala džamija. Prva džamija je sagrađena 1939. godine. Obzirom da ju je zub vremena znatno oštetio, vrijedne džematlije iz Zahirovića su 1969. godine u potpunosti renovirali i temeljito obnovili staru džamiju. 2003. godine javlja se ideja za gradnjom nove i veće džamije u Zahirovićima, jer postojeća džamija nije mogla zadovoljiti veliki broj džematlija, a i vremenom je pretrpjela razna oštećenja. Novosagrađena džamija u džematu Zahirovići svečano je otvorena 15. septembra 2013. godine, a njenom otvorenju prisustvovalo je oko 8.000 vjernika iz cijele Bosne i Hercegovine i šire. Priču o džematu i džamiji u Zahirovićima ispričao nam je imam ovog džemata Mirsad Efendija Salkić. Džemat Zahirovići spada u starije džemate. Osnovan je 1939. godine, izdvajen iz džemata Kuge. Ovaj džemat sastoji se iz dva sela, odnosno dvije područice, Zahirovića i Lika. Zahirovići broje 150 domaćinstava, a Like oko 80 domaćinstava, što ukupno sačinjava 230 domaćinstava. Do 2008. godine ovom džematu je pripadao i džemat Kurčić, koji se izdvojili iz džemata Zahirovići kada su napravili svoju džamiju. Džemat Zahirovići je vrlo aktivan džemat. Iza nas se nalazi nova džamija koja je otvorena 15. septembra 2013. godine, a početa je sa gradnjom 2003. godine. Vrijedni džematlije ovog džemata na čelu sa građevinskim odborom su napravili velelijepno izdanje. Džamiju koju vidite iza nas, koja je koštala u novčanim sredstvima oko 350.000 km plus rad, tako negdje preračunato to sve. Koštala je oko 400.000 konvertibilnih maraka. Pored ove džamije sadržava još vakufsku kuću koja se nalazi lijevo od nas, a u džematu Like, odnosno sastavnom dio džemata Like, se nalazi mekteb u kojem se izvodi mektebska pouka vikendom. Pored toga džemat još sadržava 4 mezarja i 5 vakufskih parcela. Džemat Zahirović je vrlo organiziran džemat. U njemu se izvode 3 vakat namaza, džuma namaz, bajram namazi i mektepska pouka vikendom. Džamija je dimenzija 12 puta 14 metara sa munarom visokom 45 metara. U donjem dijelu džamije je smještena funkcionalna mektepska učionica dimenzija 7 puta 8, suteren, odnosno podrumski prostor u kojem se nalazi abdesthana i kotlovnica, te funkcionalnim dijelom i prelijepom džamijom koju ste vidjeli u prilogu, prelijepim mahfilom. Zbilja džematlije ovog džemata se potrudila da načine džamiju što funkcionalnijom, što ljepštom i što većom. U ovom džematu su službovali mnogi imami, a naročito treba istaći dugogodišnje imame rahmetli Šaban Efendiju Oštraković, imama iz Raštevi i Sabit Efendiju Ibrahimović, koji se nalazi sada na radnom mjestu imama u džematu Cage. Moja malenkost je u ovom džematu već službu, evo, treću godinu. Predno sam službao u džematu Cage 18 godina. Džematlije u ovom džematu su vrlo rijedni, radini i pošteni ljudi i svojim naporima su napravili ovo velelijepno izdanje.